U Albaniji najavljena gradnja prve fabrike litijum-ionskih baterija. Vega Solar i indijska kompanija Sainik Industries, Get SunPower dogovorili su se da izgrade prvu fabriku litijum-ionskih baterija u Albaniji koja bi imala kapacitet od 100 MW godišnje, piše Balkan Green Energy News. Hidroenergija čini skoro celokupnu domaću proizvodnju u Albaniji, što pomaže u balansiranju, ali sa druge strane država nema reverzibilnih hidroelektrana koje imaju dva skladišta vodene mase, gornje i donje. Albanija je zemlja koja je izložena suši i često se okreće hitnom uvozu struje. Kompanija Vega Solar sa sedištem u Tirani, koja razvija, instalira i održava krovne solarne elektrane, videla je priliku da doprinese diversifikaciji sistema za skladištenje energije baterija. Energetska tranzicija zahteva ogroman kapacitet solarne energije i energije vetra, ali sa sistemima za skladištenje energije koji mogu održati nestabilnu proizvodnju električne energije koja zavisi od vetra i sunca i uravnotežuje sa potrošnjom. Izvršni direktor firme Vega Solar Bruno Papoj rekao je da je ta kompanija potpisala memorandum o razumevanju sa indijskim investitorom o izgradnji prve fabrike litijum-ionskih baterija u Albaniji. Planirano je da objekat bude pušten u rad u roku od 2 godine sa godišnjim kapacitetom od 100 MW. Prema najavi indijske firme, oba partnera imaće jednak udeo u zajedničkom preduzeću, projekat će uključivati proizvodnju invertera. Litijum karbonat ostaje dominantna sirovina za proizvodnju baterija za električna vozila kao i za skladištenje u okviru elektroenergetskog sistema i za solarnu energiju za sopstvenu potrošnju. Ipak, njegove tržišne cene stagniraju poslednjih nekoliko meseci oko nivoa koji je bio pre sredine 2021. kada su počele da rastu, dostižući vrhunac nakon nešto više od godinu dana i obrnuvši kurs. Izvor: Nova ekonomija.